Evo su opet ovi izdajnici ovdje. Šta je sad? Opet ste došli izdajnici ovdje. Pa šta ćete vi ovdje? Ovdje u centru niko ne glasa za vas. Pa s kim bi se vi družili? To samo Bosanci glasaju, ovi Kosovari. Ovo nikad u centru niko nije glasao za ove. Bosanci su Kosovari, je? Pa da. Pa kako svi imamo pravo na mišljenje, tako da smo... Koliko ste zadužili Srbiju, ima neki podaci? Sve imaš, ti si informisan. 140 milijardi, samo nas zadužujete. Znate vi, gospodine, vi ste iz stranke. I šta sad, pa ja pitam što, ko će to da vraća, ili ja da vraćam? Što nas zaduži? Pa nego ko će da vraća 140 milijardi? Šta ste uradili sa Timočkom krajinom, rasprodali ste one Vlahe tamo. Eno ljudi umiru, sve je zatrovano. Pa ste rasprodali i onaj Bor ste dali. Pa dali ste Kinezima. Bili možda u Boru pre? Pa bio sam, pa to je ekocid, sve ste zatrovali. Pa niste bili u Boru pre što došli Kinezi. Kako niste bili? To je sve zatrovano, sad ove zamenjujete Vlahe sa Kinezima. Isterujete Vlahe da uvodite Kineze. Gotovi ste, alo. Vama je odzvonilo.